Na Matića brdu u selu Rotimlja kod Stoca polaganjem vijenaca ispred spomen obilježja obilježena je 13. godišnjica pogibije makedonskog predsjednika Borisa Trajkovskog. Pored šefa makedonske države pri padu aviona poginulo je još 8 putnika koji su krenuli na međunarodnu konferenciju u Mostaru. Zvanične istrage pokazale su da je za pad aviona u velikoj mjeri odgovoran pilot koji se uprkos lošoj vidljivosti odvažio da prizemlji avion. Da tragedija bude veća, avion nikada i nije trebao poletjeti iz Skoplja zbog loših vremenskih uslova. Piloti nisu slušali kontrole, nisu se preusmjerili na drugi aerodrom kada su izgubili vezu sa aerodromom u Mostaru. Prerana smrt Trajkovskog osim za Makedoniju značila i veliki gubitak za cijeli region. Boris Trajkovski bio je lider koji je kamen po kamen gradio mostove između država. Gospodin Boris Trajkovski. Boris Trajkovski je bio čovjek koji se zalagao za široku saradnju u regionu. Njegove poruke su žive i danas. Zanemenuvanje na granicite, koji poraki se ušte danas. 13 godina nakon nesreće mi još uvek pamtimo njegov lik, pamtimo njegova dijela. Znači, bio je čovjek široke misli, čovjek koji je mislio ne samo o Republici Makedoniji, nego o čitavom regionu, čovjek koji je imao ideju da region objedini ekonomski, da dovede ljude, građane u jedan ekonomski prosperitet, bio je za saradnju. Polaganjem vijenaca počast tragično stradalom makedonskom predsjedniku odali su predstavnici grada Mostara, predstavnici viših nivoa vlasti Bosne i Hercegovine, Republike Makedonije, te uz brojna udruženja Makedonaca iz Bosne i Hercegovine i regije, što govori o kakvoj se ličnosti radi. Gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić sve prisutne u svom obraćanju podsjetio je kako je Trajkovski poginuo prilikom dolaska u prijateljsku posjetu Mostaru s namjerom da svojim prisustvom učvrsti veze između Makedonije i Bosne i Hercegovine. Ta tragedija svake godine iznova nas podsjeća na taj tužni događaj, ali isto tako rekao bi dodaje još svake godine jedan novi kamen u prijateljske odnose. Danas spaja taj most koji je predsjednik Trajkovski počeo da gradi i vjerujem da će to ostati za pokoljenja za budućnost i da će odnosi Makedonije i Bosne i Hercegovine i ekonomski i svaki drugi biti svaki dan sve bolje. On je bio čovjek koga ćemo se uvijek sjećati i koji ćemo i u sljednjih godina ovdje dolaziti da odajemo poštu. Vrijeme ne možemo vratiti, ali možemo graditi bolje odnose, poručeno je s obilježavanja 13. godišnjice od tragične smrti Borisa Trajkovskog i njegovih saradnika.